U Kremenskom pravcu posade teških bacačkih sistema TOS-1A Soncepek grupe Centar napale su tri uporišta oružanih snaga Ukrajine, rekao je za TASS šef pres centra grupe Oleksandar Savčuk. Prema njegovim rečima, zahvaljujući ovom oružju koje su ruske snage koristile u bliskoj borbi, neprijatelj je pretrpeo vatreni poraz. Teški sistemi bacača plamena TOS-1A Soncepek grupe trupa Centar naneli su vatrenu štetu termobaričnim bombama, rekao je Savčuk. On je dodao da su i raketnim sistemima TOR-M1 pogođeni položaji oružanih snaga Ukrajine. Savčuk je napomenuo da je ukrajinska strana pretrpela gubitke u ljudstvu i opremi. On je precizirao da su uništene bespilotne letelice. Ranije je sistem bacača plamena Soncepek pogodio položaje oružanih snaga Ukrajine u pravcu Avdijevke. TOS-1A je radio zajedno sa BM-21 Grad na uništavanju neprijateljskih hvatenih tačaka i lokacija. Zahvaljujući upotrebi raznih vrsta granata, ruske snage nanose snažne udare na položaje ukrajinske vojske. 25. marta vojnici oružanih snaga Ukrajine nazvali su sisteme bacača plamena TOS-1A Soncepek najsmrtonosnijim ruskim oružjem. Jedan od oficira je rekao da je napad ovakvog sistema gotovo nemoguće preživjeti jer sagorjeva sve što je moguće.